Ministar zadužen za tehnološki razvoj i inovacije Nenad Popović izjavio je da Srbija usklađuje svoju međunarodnu politiku sa Evropskom unijom, ali da nikada neće uvesti sankcije Rusiji i da to ni jedna vlada ne bi uradila. On je rekao da Srbija usklađuje svoju međunarodnu politiku sa Evropskom unijom u 99% odnosa, ali što se tiče Rusije, vrlo je jasan stav predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i cijele vlade da nikada nećemo uvesti sankcije Rusiji. Ako se uzme u obzir činjenica da bi Srbija, ako postane članica Evropske unije, morala da sledi zajedničku spoljnu politiku Unije, zbog čega članovi vlade daju ovakve izjave. Kada je u pitanju stav Srpske radikalne stranke po ovom pitanju, potpredsjednik te stranke Milorad Mirčić rekao je da je poznata činjenica da se radikali zalažu za jačanje saradnje sa Ruskom federacijom. Pri tome definitivno shvatiti na vreme da zaludno je više čekati ulazak u Evropsku uniju i svako ko je na tim talasima i ko govori u prilog od ranije prepoznatljivo stava Srpske radikalne stranke, uvek će biti podržan od strane Srpske radikalne stranke. Zašto su kontradiktorne izjave u većem delu članova vlade, to treba njih pitati, ali kada je u pitanju uvođenje sankcija Rusiji, mislim da bi to bio definitivno, mi smo ubeđeni srpski radikali, da bi to definitivno bio kraj Srbije. Srpska radikalna stranka godinama upozorava da pritisci koji dolaze iz Evropske unije iz raznih zapadnih ambasada i država članica NATO-a imaju kao jedini cilj uništavanje i rasparčavanje Srbije, pa se zbog toga treba okrenuti potpunoj saradnji sa Ruskom federacijom kao istinskom prijatelju Srbije, smatraju radikali.